Danas je održana 151. sednica gradskog veća na kojoj je razmatrano 16 tačaka. Većnici su se izjasnili o nacrtu plana rada gradskog štaba za vanredne situacije za ovu godinu, zatim predlogu odluke o utvrđivanju vrste konkursa radi ostvarivanja javnog interesa u oblasti javnog informisanja u 2019. godini i utvrđivanju visine sredstava za realizaciju konkursa i tekstu javnog konkursa za finansiranje projekata iz oblasti kulture. Razmatran je i nacrt odluke o izmeni odluke o osnivanju slobodne zone Vranje. U skladu sa odlukom o komunalnom uređenju grada u cilju bezbednog i nesmetanog odvijanja saobraćaja u zimskim uslovima, komunalna inspekcija vršiće kontrole uklanjanja snega i leda ispred poslovnih prostorija, zgrada kolektivnog stanovanja, autobuskih stajališta, otvorenih tržnih centara, kao i uklanjanje ledenica sa krovova navedenih objekata. Za ove poslove odgovorni su vlasnici, korisnici kao i zakupci objekata. Kontrole će biti sprovedene u radnom vremenu inspekcije, ali i u popodnevnim i večernjim satima. Iz komunalne inspekcije apeluju na sve građane da u cilju bezbednog odvijanja saobraćaja vozila i pešaka površine ispred svojih objekata redovno održavaju čistim i prohodnim. Na osnovu rešenja o određivanju plave zone na teritoriji grada Vranja, kojim je utvrđen poseban režim saobraćaja teretnih motornih vozila, pripremljeni su zahtevi za odobrenje kretanja, zaustavljanja i parkiranja u plavoj i pešačkoj zoni, koji se podnose Odeljenju za urbanizam i imovinsko-pravne poslove, komunalno-stambene delatnosti i zaštitu životne sredine na propisanom obrascu preko pisarnice ili elektronskim putem na e-mail. Zdravstveni centar Vranje dobio je nove ultrazvučne aparate koje bi trebalo da znatno unaprede proces dijagnostike u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Prema rečima Jasmine Ristić, glavne sestre Zdravstvenog centra Vranje, na novim aparatima će se raditi ultrazvučni pregled abdomena, dojki, pregled vrata, štitaste žlezde, mekih tkiva tela, kao i kolor Doppler krvnih sudova vrata, gornjih i donjih ekstremiteta. Pacijenti više ne moraju odlaziti u privatne ambulante i druge zdravstvene ustanove. Skener je takođe u funkciji, tako da jedino što Zdravstveni centar Vranje trenutno ne od dijagnostičkih aparata je magnetna rezonanca.